Lijepi pozdrav na početku znakovog webinara kojeg ovaj put organiziramo u suradnji sa Nacionalnom i sveučilišnom knjižnicom. I webinar nam je o važnosti upotrebe identifikatora i njihovom utjecaju na vidljivost i citiranost znanstvenih radova. A naše predavačice su kolegice iz Nacionalne i sveučilišne knjižnice Ivana Matijević i Anja Majstorović. Evo, pitanja nam možete postavljati u chat tijekom predavanja, a onda ćemo ih u raspravi na kraju predavanja webinara ćemo odgovoriti na ta pitanja. Evo, kolegice Ivana i Anja, možete početi. Dobar dan svima. Prvo zahvaljujem kolegicama što su nam ukazale povjerenje da održimo ovaj webinar i svima vama koji ćete prisustvovati. Moje ime je Ivana Matijević, sa mnom je kolegica Anja Majstorović. Pozdrav svima. Ja se nadam da vidite ekran. Vidimo. Dobro. Evo ovako, danas ćemo pričati dakle, o uporabi identifikatora i njihovom utjecaju na vidljivost i citiranost znanstvenih radova. Budući da je većina vas možda su i urednici nekih časopisa, mi smo se onda fokusirali na neki način i na benefite koje identifikatori donose znanstvenim časopisima. Što se tiče samih identifikatora, oni su, kao što vjerojatno i znate, posvuda u našem svakodnevnom životu. Vjerojatno u svom novčaniku imate sad nekoliko kartica koje na sebi sadrže različite brojeve koji su isto tako i identifikatori. Neki manje, neki više jedinstveni i trajni. Primjerice OIB, JMBG, porezni broj, broj studentske iskaznice ili članske iskaznice društva, knjižnice i slično. Mi ćemo se naravno danas fokusirati na ove identifikatore koji se odnose na rad u istraživanju, odnosno u znanosti. Što se tiče identifikatora, na engleskom bi to bilo persistent identifiers, odnosno PIDs, kratica. To ćete vidjeti ako pretražujete literaturu, dosta je česta uporaba te kratice. Ti identifikatori kod nas se još mogu i naći kao pod nazivom jedinstveni, odnosno pod nazivom trajni identifikatori. Što se tiče same definicije, identifikatori bi bili dakle trajna poveznica na neki objekt. Taj objekt ne mora nužno biti digitalni, on može isto tako biti i fizički, ali i apstraktni. Primjerice dokument, datoteka, mrežna stranica, istraživački podatak i tako dalje. Identifikator može biti poveznica na sam objekt ili na njegove metapodatke, ne nužno na sam objekt. Što se tiče svrhe identifikatora, oni služe pružanju informacija potrebnih za njihovu pouzdanu identifikaciju, provjeru i lociranje. Postoje tradicionalni identifikatori, odnosno bibliografski identifikatori poput ISSN-a, ISBN-a, ISMN-a i tako dalje, ali i također pod navodnike novi, više i nisu toliko novi, koji se odnose većinom na digitalno, odnosno digitalizirane objekte, odnosno oni su nastali iz potrebe da bi odgovorili na izazove novih tehnologija i interneta, dakle okruženje koje se neprestano mijenja, otežava održavanje zapisa i postojanosti digitalnih objekata, odnosno onaj error 404 koji često dobijete kada odete na neku poveznicu na web stranicu koju imate od prije, koja je zastarjela. Također, identifikatori omogućuju različitim platformama dosljednu i nedvosmislenu razmjenu informacija i samim time pružaju pouzdan način praćenja citata i ponovne upotrebe tih objekata. Identifikatori su također i temeljni gradivni element svake dobre i kvalitetne znanstvene informacijske infrastrukture. Što se tiče vrsta identifikatora koje možemo raspoznati u znanosti, ja sam tu navela neke od podjela, neke koje su ovako važnije, koje su vam možda bitnije. Prvo su dakle, ovisno o vrsti objekta, postoje identifikatori osoba, odnosno znanstvenika i suradnika u istraživanjima i projektima. Primjerice ORCID, ISNI, Researcher ID, Scopus ID i slično. Ovaj Researcher ID identifikator se veže uz platformu Web of Science,
a Scopus ID je naravno vezan uz Elsevirovu bazu Scopus. Postoje također identifikatori objekata poput publikacija, istraživačkih podataka, softvera. Neki su za više vrsta objekata poput DOI-a, neki su specifični za određene vrste objekata. Isto tako postoje identifikatori organizacija. ROR, o njemu ćemo nešto danas reći, postoje i GRID, ISN je također i za organizacije, ne samo za osobe. Ringgold, Lay, Finder ID, koji je isključivo za financijere, primjerice i slično. Također postoje identifikatori projekata, primjerice RIDE, te nešto noviji identifikatori potpora, odnosno grantova. Još uvijek se, budući da je to nešto novije, pokazala se potreba za identifikatorima u zadnjih nekoliko godina. Još uvijek nema poseban identifikator baš za grantove razvijen, koji je međunarodno prihvaćen, ali se koristi od Crossrefa i DOI-a Grant ID, odnosno baza FundRef koja je povezana opet na DOI. Što se tiče podjele na otvorene i komercijalne identifikatore, otvoreni identifikatori su primjerice Crossref, ORCID, DOI i oni su dakle interoperabilni i s drugim sustavima, dok su pojedini identifikatori namijenjeni samo za korištenje unutar jedne organizacije, odnosno najčešće su u komercijalnom vlasništvu, primjerice Research ID, koji sam spomenula, koji odgovara dakle WOS platformi, i Scopus ID za Scopus bazu. Što se tiče podjele prema lokaciji, postoje i lokalni identifikatori, dakle koji su namijenjeni za pojedinačnu organizaciju, koje su razvile pojedinačne organizacije za svoje interne uporabe, primjerice u različitim kadrovskim sustavima pojedinih ustanova i slično. Također postoje i nacionalni identifikatori sustava pojedinih zemalja, recimo naš broj znanstvenika bi mogao biti jedan takav identifikator. I isto tako postoji međunarodni, odnosno globalno prihvaćeni identifikatori, svi ovi koje sam prethodno navela, dakle koji odgovaraju i interoperabilni su u drugim sustavima, ali isto tako su i međunarodno priznati i koristi ih više zemalja i organizacija. Što se tiče značajke kvalitetnih identifikatora, budući da ih na tržištu ima dosta, neki su opće prihvaćeni, neki još uvijek nisu i svako toliko izađu nekakvi nove inicijative, novi identifikatori, nove organizacije koje nude svoje vrste identifikatora. Potrebno je znati što bi to trebalo, koje bi to osnovne kriterije trebalo zadovoljiti da bi ti identifikatori bili kvalitetni, da bi ih mi koristili. Naravno, moraju biti trajni i jedinstveni, ali isto tako bi bilo dobro i da su razrješivi, odnosno da su URL-ovi ili da se mogu transformirati u URL-ove, kao što je to slučaj primjerice kod DOI-a ili ORCID-a, i koji povezuju izravno ili na digitalni dokument ili na čitljivu odredišnu mrežnu stranicu. Također bi bilo dobro da ti identifikatori udovoljavaju FAIR načelima. FAIR načela, ako ste čuli za njih, vjerojatno znate da se većinom vežu uz istraživačke podatke, ali isto tako se mogu vezati i uz druge pojmove i druge objekte koje vežemo uz otvorenu znanost. Pa tako recimo bi bilo dobro i da identifikatori udovoljavaju tim načelima, dakle da su laki za pronaći, odnosno findable, da su dostupni, interoperabilni i da se mogu ponovno koristiti. Isto tako bilo bi dobro da su dobro definirani metapodaci koji sadrže informacije o porijeklu na predvidljiv način. Na primjer, dobar primjer je zato DOI koji koristi CC0 licencu. Tu sam navela link na dokument koji sadrži značajke koje bi trebala zadovoljiti kvalitetna
infrastruktura identifikatora. Neću sada klikati na to da nam ne oduzima vrijeme, ali kada dobijete prezentaciju onda možete otići. Tu je niz kriterija koje bi trebala zadovoljiti takva infrastruktura. Isto tako i upitnik kojim se može provjeriti zadovoljava li vaša infrastruktura te uvjete. Što se tiče prednosti korištenja identifikatora, prednosti su zaista brojne. Globalno gledajući može se reći da se povezivanjem različitih identifikatora, koji su naravno kvalitetni i međunarodno priznati, povećava i globalno povjerenje javnosti u istraživanje i znanost i osigurava transparentnost izvora informacija. Što se tiče konkretnih prednosti za znanstvenike, tu je najvažnija značajna ušteda vremena za administraciju. Dakle, jednom kada ste popunili svoj primjerice ORCID profil i imate taj identifikator, njega možete koristiti i za prijavu vaših radova u publikacije i za prijavu na različite projekte, financiranja i slično, i zapravo na taj način biste, ako je taj identifikator dobro povezan u sustave koje koristite, automatski bi vam se trebali popuniti podaci. Također se uvelike time smanjuje rizik od pogrešaka. Ako je dakle pod kontrolom znanstvenika, ako redovno ažuriraju svoj profil koji je povezan ORCID-em, automatski bi se i drugdje to trebalo povezati. Isto tako, taj rizik od pogrešaka je nama dobro poznat kod recimo naših imena i prezimena koji imaju dijakritiku, pa onda dakle u stranim međunarodnim bazama podataka često se ta dijakritika krivo prikaže, ne može se prikazati, pa se krivo prikaže na radu ime i prezime znanstvenika i slično, ili recimo kod promjene prezimena naših znanstvenica primjerice i slično. To će vam kolegica pokazati na primjeru kasnije. Isto tako, prepoznavanje različitih doprinosa znanstvenog rada, istraživanja, a ne samo publikacija. Zato što identifikatori omogućuju povezivanje zapravo cijelog istraživačkog procesa. Recimo, iz određenih istraživačkih podataka koji su isto tako označeni identifikatorom, koji vode na publikacije proizašle iz tih istraživanja. Recimo da je jedna publikacija objavljena u manjem lokalnom časopisu, a druga publikacija iz tih istraživačkih podataka je objavljena u priznatom međunarodnom časopisu. Identifikatorima zapravo su sve te publikacije onda vidljive i ovaj manji časopis na taj način dobiva veću pozornost i taj možda manje za međunarodnu zajednicu značajan rad svejedno je vidljiviji preko tog međunarodno priznatog časopisa putem identifikatora. Isto tako može se priznavati na taj način ne samo publikacije, ne samo to tradicionalno vrednovanje tiskanih radova, već i cjelokupnog istraživačkog procesa i sirovih istraživačkih podataka koji možda stoje negdje u nekom repozitoriju i neće nikada biti publicirani. Pa su na ovaj način eto vidljivi ako su u nekoj publiciranoj publikaciji povezani putem identifikatora. Isto tako, identifikatori omogućuju lakše praćenje citata i bolju vidljivost rada. Dakle, često se citati znaju zagubiti u trenutku kada neka poveznica kada prestane vrijediti, kada dođe do greške, kada se sa servera jednog premjesti na drugi, recimo neka publikacija. Često onda se i ti citati zagube, a na ovaj način se osigurava trajni pristup, pa samim time i bolja i sigurnija i citiranost i vidljivost toga rada. Isto tako je lakše priznavanje autorstva za radove koji jesu ili još uvijek nisu objavljeni. Na primjer, različiti preprinti, izlaganja, posteri i slično. I samim time sve ove prednosti pridonose naravno i otvorenoj znanosti, odnosno otvorenijem i transparentnijem pristupu istraživačkom radu i primjerice otvorenom postupku recenzije za časopise koji imaju takav postupak recenzije. Lakše je dakle recenzentima prepoznati o kojem se autoru radi
ako putem identifikatora može vidjeti cijeli njegov istraživački rad. Isto tako omogućava identificiranje različitih istraživačkih grupa i recimo lakši je izbor i recenzenata, jer vidite koji su znanstvenici povezani u istoj ustanovi, koji su surađivali i slično. Ne morate pitati automatski, ne morate pitati izravno autora za to ili saznavati na neki drugi način. Možete vrlo lako otkriti ako su identifikatorima, dakle, svi povezani na svoje profile i svoj prijašnji rad. Što se tiče prednosti za organizacije i širu javnost, financijeri mogu primjerice pratiti lakše rezultate istraživanja proizašle iz svojih potpora koje su dali određenim znanstvenicima, ustanovama ili projektima. Isto tako mogu lakše identificirati te rezultate i vidjeti ih na jednom mjestu, lako dostupno. Isto tako ustanove mogu lakše povezati svoje djelatnike s njihovim trenutnim i prošlim afilijacijama, što je vrlo važno primjerice nama kada izrađujemo analize za akreditacije, reakreditacije, pa za izbore na radna mjesta i slično. Isto tako omogućuju izdavačima udovoljavanje zahtjevima financijera za otvoreni pristup radu. To je često uvjet na međunarodnim natječajima za financiranje i za nagrade, dakle da imate identifikator kojim automatski se onda može pristupiti vašem profilu i zapravo vašem istraživačkom radu. Što se tiče prednosti za uredništva i izdavače publikacija, izdvojile smo neke od prednosti koje smo našle u praksi i u literaturi koja je dostupna. Neke se preklapaju već sa ovim prednostima za same autore i za širu javnost i za ustanove. Dakle, naravno, tu je velika ušteda vremena na administraciji. Identifikatori su često kompatibilni s drugim sustavima. Tu sam izdvojila Open Journal System zato što OJS koriste mnogi naši domaći časopisi za objavu svojih časopisa, svojih izdanja. Dakle, postoje plugini i za Crossref, i za DOI, ORCID, ROR i za mnoge druge identifikatore. Dakle, zatim tu je uvelike smanjen rizik od pogrešaka. Zatim, što se tiče tog smanjenog rizika od pogrešaka, znate i sami da je vrlo bitno dobro navesti ne samo ime i prezime autora, već i afilijaciju. Kada se to poveže s identifikatorom, onda se te greške uvelike izbjegavaju ako se podaci automatski preuzimaju ili čak ako i dođe do neke promjene na radu, sa identifikatorom se mogu vidjeti i prijašnje verzije povezati. Što se tiče priznavanja autorstva, također se može vidjeti i doprinos pojedinog autora puno lakše ako je recimo identifikatorom povezan njegov prijašnji radovi ili ako su povezani istraživački podaci. Isto tako ili nekakvi podaci drugi o projektima recimo. Zatim isto tako je lakše razlikovati rad autora od radova ostalih kolega, što sam već rekla, što je važno i za transparentni postupak vrednovanja i potporu otvorenim recenzijama rada. Isto tako je lakša provjera valjanosti pristiglih rukopisa, omogućuje uredništvima i recenzentima osiguravanje standarda i očuvanje znanstvenog integriteta. Što se tiče potpore otvorenoj znanosti, to sam isto već tako spomenula i vrlo je važno za časopise često udovoljiti zahtjevima financijera za otvoreni pristup radu i često je jedan od uvjeta i korištenje identifikatora. Također je uredništvima lakše pratiti citiranost radova, odnosno osiguravaju na taj način da se citati ne gube i također i bolju vidljivost rada, odnosno publikacije. Isto tako kada imate trajne identifikatore, vjerojatno već vi koji većinom koristite DOI, znate bez obzira i da časopis jednom promijeni svoju lokaciju, server na kojem je pohranjen, promijeni web stranicu ili čitav sustav objavljivanja, recimo pređete s OJS-a na neki drugi sustav, pomoću DOI-a imate trajnu poveznicu na taj objekt bez obzira gdje se on dakle preselio.
Tu smo nabrojale neke od međunarodnih inicijativa, ima ih zaista puno. U zadnje vrijeme su popularne i nacionalne strategije identifikatora, odnosno nacionalne PID strategije, najčešće ćete tako naći na internetu ako pretražujete. Mislim da mi još uvijek ne razmišljamo o takvoj jednoj nacionalnoj strategiji, ali to još uvijek, kažem, još uvijek je novost i u drugim zemljama. Primjerice Velika Britanija ima takvu strategiju, SAD je nedavno donio strategiju, Češka ima dosta kvalitetnu strategiju identifikatora koji se primjenjuju u znanosti, Nizozemska, Finska, Njemačka i tako dalje. Stavila sam poveznicu na RDA, odnosno Research Data Alliance National PID Strategies Group, koja objavljuje i prati takve nacionalne strategije. Od međunarodnih inicijativa važno je istaknuti da i EOSC, odnosno European Open Science Cloud, u kojem smo i mi kao zemlja smo uključeni u tu infrastrukturu, srce je naš nacionalni kontakt. Oni također imaju strategiju uključivanja identifikatora u svoju znanstvenu infrastrukturu i na neki način obvezuju, odnosno još uvijek je to na razini preporuke i zemljama partnerima da koriste dakle infrastrukturu identifikatora. Tako da možemo očekivati vjerojatno, budući da je CRORIS preko srca izravno povezan sa EOSC-om, možemo očekivati da će mnogi identifikatori, barem se nadamo, biti uključeni i u naš CRORIS. Isto tako postoje različite konferencije namijenjene baš isključivo za temu identifikatora. Što se tiče konkretnih identifikatora koje ćemo danas prijeći, DOI je jedan od njih. Neću dužiti što se tiče DOI-a previše, jer vjerojatno ste s njim najbolje i upoznati, pa ću samo osnovno preći. Isto tako, kod nas u NSK postoji hrvatski DOI ured s kojim vi vjerojatno, barem dio vas i surađuje. Oni također, kolegice također održavaju i svoje edukacije i objavljuju materijale, imaju dosta detaljno na stranici sve objašnjeno, tako da stavila sam poveznice pa ćete moći vidjeti kasnije. Što se tiče DOI-a, DOI je dakle digitalni identifikator objekata. Ti objekti mogu biti i fizički, i digitalni, i apstraktni. Dakle, najčešće DOI vežemo uz digitalne objekte, međutim to ne mora u praksi biti tako, može ih se koristiti i za fizičke objekte primjerice. Također, DOI je dakle jedinstveni broj sastavljen od prefiksa i sufiksa odvojenih kosom crtom. Prefiks označava najčešće izdavača ili organizaciju s kojom je povezan i najčešće će svi DOI-evi iste organizacije, odnosno primjerice istoga izdavača i istog časopisa biti isti za više objekata. A sufiks predstavlja strojno čitljiv broj koji je jedinstven i povezan isključivo sa određenim radom, odnosno sa određenim objektom kojemu je dodijeljen. Registracijske agencije za DOI su Crossref i DataCite. Što se tiče prednosti korištenja DOI-a, zaista su brojne. DOI predstavlja skup podataka koji uključuje osim samoga objekta i poveznicu na njegovu lokaciju, odnosno adresu, i može sadržavati i druge metapodatke ključne za njegovu identifikaciju i opis objekta. To ga razlikuje od nekih drugih identifikatora koji često mogu uključivati samo ime objekta ili eventualno i poveznicu. DOI vodi do objekta bez obzira na promjenu vlasništva ili fizičke lokacije servera. Isto tako omogućuje dinamičnost sadržaja i objekata, dakle sadržaji se mogu mijenjati, DOI će unutar toga objekta, DOI će ostati isti i dalje voditi na taj objekt. DOI naziv može biti izražen i kao URL, što mu zapravo omogućuje i veću interoperabilnost. Često se u popisu literature ili pri citiranju recimo znanstvenih radova u časopisima koji koriste DOI, onda upravo koristi taj URL oblik, a ne sami DOI broj.
Isto tako DOI je kompatibilan, interoperabilan sa nekim drugim sustavima. Primjerice, možete ga pretraživati i u Web of Science bazama, odnosno na Web of Science platformi. Po document search to bi bio znači DOI, ili se može koristiti string do jednako je, pa upisati više DOI brojeva u taj string i pretražiti automatski više dokumenata. Isto tako je pretraživ u Scopus bazi na dakle document searchu, basic searchu ili putem stringa isto također. Dakle, spomenula sam već Hrvatski ured za DOI, pa ću samo osnovno reći da je to Nacionalni registracijski ured koji posreduje između NSK i hrvatskih nakladnika i Crossrefa pri dodjeli DOI-a. Bitno je reći da je DOI ured kod nas orijentiran na znanstvene, odnosno znanstvene stručne časopise i njihove članke. Uloga ureda jest upravljanje cjelokupnom administracijom vezano u suradnju sa Crossrefom, dakle i učlanjenje, plaćanje računa, osiguravanje tehničke podrške, promidžbu sustava i naravno i edukaciju. Tu sam nabrojala i modele suradnje, dakle možete koristiti ovaj prvi model koji uključuje kompletnu i tehničku podršku, odnosno izračuna i dostave DOI broja, meta podataka i registraciju u sustav, osiguravanje meta podataka. Isto tako možete kao izdavač vi preuzeti brigu o izračunu DOI-a, ali tehničku podršku onda prepustiti Hrvatskom DOI uredu, isto tako i registraciju u sustav. Ili možete kao izdavač koristiti vlastito tehničko rješenje za izračun i jedinstvenost sufiksa DOI-a, a za slanje samih metapodataka, za osuvremenjivanje metapodataka i sl. Bitno je naglasiti da troškove godišnje članarine u Crossrefu i pojedinačnih registracija DOI-a za članke u tekućoj godini i godišnje članarine snosi Ministarstvo znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske, a ne sam izdavač. Ali isto tako Crossref pruža i neke dodatne usluge koji iziskuju dodatne troškove. To je dakle na samom izdavaču ako će koristiti te dodatne funkcionalnosti i usluge koje pruža Crossref. Što se tiče samoga DOI-a, unutar sustava koje mi poznamo i unutar znanstvenih časopisa, ovdje sam prikazala primjere kako se prikazuje unutar različitih sustava, dakle na portalu Hrčak primjerice, kao cijeli URL, ispod vrste članka, ili primjerice u OJS-u pojedinog časopisa, odnosno na web prikazu OJS stranice pojedinog časopisa, te u samom radu. Neki časopisi izabiru pisati cijeli URL, neki samo DOI broj, odnosno prefiks i sufiks. To ovisi dakle o pojedinom časopisu i uredničkoj politici za što će se odlučiti. Što se tiče citiranja DOI-a u radovima, također postoje različite varijacije. Moguće je dakle korištenje samo DOI oznake ili URL-a, odnosno hiperlinka, pa sam tu isto navela nekoliko primjera i različitih stilova, načina na koji se mogu citirati DOI-evi unutar rada. Dalje bih prešla na drugi identifikator, odnosno Research Organization Registry identifikator. Research Organization Registry je zapravo registar, međunarodni registar otvorenih, trajnih i javnih identifikatora namijenjenih isključivo za istraživačke organizacije. Nastao je u suradnji sa California digitalnom knjižnicom, Crossrefom i DataCite organizacijom, što znači zapravo da je kompatibilan i sa Crossref i DataCite DOI sustavima, ali i sa ORCID-om.
On omogućava, identifikator ROR omogućava razrješavanje naziva institucija i povezivanje istraživačkih organizacija s njihovim istraživačima, odnosno djelatnicima i istraživačkim rezultatima. Promatra organizacije kao promjenjive entitete. Dakle, organizacije isto tako kao i bilo koji drugi objekti mogu mijenjati nazive, mogu se spajati, dijeliti, odnosno mogu se kompletno ugasiti. Međutim, njihovi podaci mogu putem ovog identifikatora ostati trajno dostupni, bez obzira na te promjene. U ROR registru koji je javno dostupan postoje profili institucije, odnosno organizacija. Ja sam tu našla primjer Sveučilišta u Zagrebu. Još uvijek nema veliki broj hrvatskih institucija ROR identifikator, ali vidi se u zadnjih godina se vidi pomak u tom smjeru, povećava se broj institucija koje koriste ovaj identifikator. Na profilu se mogu se vidjeti osnovni podaci o organizaciji. Ono što je vrlo korisno, mogu se vidjeti i druga imena, ili kako se povijesno mijenjalo pojedino ime ili različite verzije afilijacije, primjerice verzija na hrvatskom jeziku i na engleskom jeziku koja je službena. Isto tako mogu se vidjeti i odnosi unutar organizacije, odnosno nadređene i podređene organizacije, pa su recimo tu sa Sveučilištem u Zagrebu povezani pojedini instituti, odnosno pojedini fakulteti. Isto tako se mogu vidjeti i povezane organizacije koje nisu administrativno u sklopu, odnosno pravno gledajući u sklopu sveučilišta, ali su primjerice djelatnicima ili iz nekog drugog razloga ili s dijelom djelatnosti povezani sa sveučilištem. Ovo su primjerice bolnice koje imaju svoje sveučilišne jedinice, odnosno svoje fakultetske istraživačke jedinice u sklopu bolnica koje onda djeluju pri Medicinskom fakultetu u Zagrebu koji je dio sveučilišta u Zagrebu. Isto tako je moguće vidjeti geolokaciju i moguće je vidjeti druge identifikatore koje organizacija koristi. Recimo ISNI ili Crossref-Under ID koji se često koriste. Što se tiče ROR identifikatora, također se on može ugraditi recimo u znanstvene članke koje su objavljene i druge publikacije, pored imena autora. Ovdje sam našla primjer našeg časopisa koji koristi ROR identifikator, pored imena ustanove, dakle afilijacije autora. Malo R koje je trajna poveznica, jedinstvena poveznica na web stranicu unutar ROR registra gdje se dođe onda do ustanove autora, odnosno profila Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. I na taj način se zapravo izbjegne primjerice krivo pisanje afilijacije autora i slično. Ako vam je autor dao ROR identifikator, nije bitno kako će navesti instituciju. Često, evo baš kad je riječ o Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, često autori znaju napisati ili ovako afilijaciju, što bi bilo ispravno, ali znaju pisati i samo Filozofski fakultet u Zagrebu ili još tu pridodaju odjel ili odsjek i slično. I onda je to teško često povezati, a na ovaj način nije ni bitno kako je afilijacija navedena u samom tekstu, bitno je da ima trajnu poveznicu. Također postoji RAID, odnosno Research Activity Identifier. On je novi identifikator i još nije toliko u uporabi. Mislim da je nastao tek 2023. godine i još uvijek je u nekakvoj, po meni, testnoj fazi. To je trajni identifikator namijenjen označavanju istraživačkih projekata i aktivnosti. Nastao je na temelju ISO standarda i RDC-a, to je Australian Research Data Commons, ali oni djeluju dosta na polju identifikatora i izvan, i na međunarodnoj sceni, a ne samo u Australiji.
i također uz potporu data sajta. Ono što je nama zanimljivo jest da je integriran u već navedenu EOSK infrastrukturu, pa nam to zapravo može reći da će se i on međunarodno koristiti, barem što se tiče europskih zemalja i njihovih primjerice KRIS sustava. RAID nije besplatan, kao što nije niti DOI, plaća se godišnja članarina i zapravo se na taj način i financira njegovo održavanje. Ovdje sa njihove stranice primjer kako će taj identifikator, odnosno kako izgleda, kako se može koristiti. On će dakle biti povezan i s drugim identifikatorima. Vi na temelju tog identifikatora onda možete saznati i instituciju kojoj pripada određeni projekt, odnosno određena istraživačka aktivnost i sve povezane publikacije proizašle iz toga, istraživačke podatke, grantove i slično. Sada će kolegica reći nešto više o ORCID-u. Pa ću se ja isključiti jer smo u istoj sobi da ne bude mikrofonije. Nadam se da me svi čujete. Reći ću nešto o ORCID-u. Znači, ORCID je Open Research and Contributor ID. On je 16-znamenkasti alfanumerički kod za jedinstvenu identifikaciju znanstvenih i akademskih autora i rješava globalni problem jedinstvene identifikacije istraživača, te omogućuje istraživačima da održavaju jasan i trajan zapis o svojim znanstvenim doprinosima. Ono za što se koristi, za što je njegova namjena, je osiguravanje točnog priznanja znanstvenih doprinosa, smanjenje zabune oko istovjetnih imena i olakšava suradnju i komunikaciju u globalnoj znanstvenoj zajednici. Prednosti ORCID-a su jedinstvenost, znači budući da je svaki broj jedinstven, spriječava se zabuna i omogućava lakše praćenje vaših radova. Povezivanje, omogućuje povezivanje svih vaših istraživačkih radova, projekata, nagrada i svih drugih aktivnosti i to olakšava vašim kolegama, vašim suradnicima, institucijama da pronađu relevantne informacije o vašem radu. Također je globalno prihvaćen i prepoznat je znači širom svijeta, tako da u različitim zemljama će biti prepoznat, bit će prepoznat u različitim institucijama pa i u različitim disciplinama. Povećava vidljivost, što se odnosi na akademsku zajednicu, olakšava pronalazak i citiranje vašeg rada i također vam omogućava da se istaknete u mrežama istraživača i da sudjelujete u različitim aktivnostima. I integracija, znači on je integriran sa mnogim relevantnim istraživačkim platformama i sustavima poput izdavačkih kuća, baza podataka, istraživačkih institucija, sustava za prijavu na natječaj za financiranje istraživanja i olakšava automatsko ažuriranje vaših informacija i njihovo dijeljenje unutar različitih platformi. Što nam sve omogućuje? Znači, pouzdano povezuje znanstvenika s njegovim radovima, afilijacijama i nagradama, štedi vrijeme, što se odnosi na administraciju, olakšava priznanje znanstvenika i njegovog rada u akademskom okruženju, upravlja dostupnim znanstvenim i osobnim informacijama i besplatna je registracija i korištenje. Možda najvažnije je to što rješava problem nejedinstvenosti i nezaštićenosti objavljivanja publikacije pod imenom i prezimenom autora, što se zapravo nerijetko događa. Na idućem primjeru sam pronašla u Scopusu jedan rad iz časopisa Vojno-sanitetski pregled gdje možete vidjeti da su čak prva tri autora dijele isto prezime i isti inicijal imena, pošto svi ti znanstvenici imaju ORCID, lako je prepoznati o kojem se radi. Isto tako, ORCID je, Ivana negdje ti je otišla. ORCID na jednom mjestu okuplja i nosi sve podatke vezane za jednog znanstvenika, znači gdje je zaposlen, u kojim se sveučilištima i znanstvenim institutima radi, o projektima, o istraživačkim i znanstvenim društvima, repozitorijima i slično i sustavima prijavljivanja rada u časopisu. Mnogi znanstveni časopisi, Elsevier,
Taylor and Francis Springer zahtijevaju od autora korištenje ORCID broja prilikom predaje rukopisa, to je prilikom predaje rada. To pomaže u poboljšanju točnosti autorskih zapisa i olakšava pronalaženje i citiranje rada. Isto tako, na ORCID profilu se mogu navesti i drugi identifikatori znanstvenika. Također, on je cjeloživotni trajni identifikator, znači jednom kad ga napravite, on je s vama zauvijek. Ukoliko promijenite prezime, ukoliko promijenite instituciju u kojoj radite ili ukoliko promijenite i disciplinu kojoj se bavite, vaš ORCID s vama ostaje doživotno. Sad kako dobiti ORCID broj? Posjetite njihovu službenu stranicu orcid.org i kliknete na registraciju, popunite podatke i aktivirate račun. Ovo ovdje je početna stranica ORCID-a. Gore već vidite pretraživač u desnom kutu. Prije nego što kreirate svoj račun, možda bi bilo dobro da upišete svoje ime i prezime i provjerite, možda ste ga već nekad davno kreirali, jer ORCID zapravo nije nova stvar, prvi put je predstavljen 2012. godine, tako da se često zna dogoditi da znanstvenik ide stvoriti svoj ORCID korisnički račun i onda shvati da ga je već zapravo prije i napravio. Što se tiče samog kreiranja profila, na idućem slajdu možete vidjeti kako se izvršava registracija, znači klasično ime, prezime, e-mail adresa. Možete imati primarnu e-mail adresu i to je ona adresa s kojom se povezuje vaš ORCID broj i možete imati opcionalnu e-mail adresu. Svakako savjetujem da vam adresa, bar jedna od te dvije adrese, bude javna kako bi vas ostali zainteresirani mogli kontaktirati. Onda naravno upišete lozinku, dobijete od ORCID-a na mail link za registraciju, povežete se i tad možete početi sa uređivanjem svojeg ORCID profila. S desne strane vidite kako to izgleda na početku. Gore je u kutu taj ORCID broj koji se sastoji od 4 cjeline po 4 broja. On nema nikakvu posebnu važnost, to je automatski generiran broj. Ovdje stavljate e-mailove, s lijeve strane su prvo e-mailovi. Kažem, dobro je da bar jedan bude javan. Zatim web stranice i social links, to je društvene mreže, to možete staviti stranice, recimo službene stranice institucija koje radite ili na kojima radite, ili stranicu svog LinkedIna. Zatim keywords, ključne riječi za istraživanja kojima se bavite i countries je zemlja u kojoj trenutno radite. Gore su imena. Dobro je da navedete odmah sve oblike svog imena prije nego što počnete dodavati svoje radove, zato što ćete lakše naći kasnije sve svoje radove i nikako nemojte naravno navesti samo ime i unositi nadimke, to je nepotrebno. Zatim ORCID ima posebne odjeljke koje se odnose na vaše zaposlenje, na vašu edukaciju i kvalifikacije, profesionalne aktivnosti, financiranja vaših istraživanja i na radove. I ovdje imate dio za biografiju. Tu ne navodite podatke koji nisu važni za vašu znanstvenu karijeru, kao što su, na primjer, podaci o tome gdje ste rođeni ili s kojom ste prosječnom ocjenom završili fakultet ili tome slično. Tu upisujete ono što nije otkriveno u vašim radovima, odnosno vaše područje istraživanja i obično ovdje znanstvenici navode 3 ili 4 rečenice, makar mislim da je do 5000 znakova moguće. Isto tako možete birati tko sve može vidjeti vaše podatke, znači vi to sami određujete, može biti javno, samo odobreni profili i zaključano i to možete za svaki podatak posebno odrediti. Naravno, preporuka je da bude sve javno i to je automatski namješteno i da bude javno. Tako da je to i preporuka, uostalom ako nije javno zapravo i gubi smisao uopće kreiranje računa ORCID-a. Na idućem slajdu, iako nijedna sekcija znači nije obavezna, ali što bolje vi unesete te podatke,
stvorit ćete zapravo točniju sliku o svom radu. Ovo je kada unosite obrazovanje i edukaciju, već kad upišete, kad krenete upisivati instituciju u kojoj radite, automatski će vam se u padajućem izborniku pojaviti ta institucija. Ukoliko se to ne dogodi, uvijek možete ju upisati i ručno. Na idućem slajdu dodavanje radova. Sad, tu postoji više varijanti. Kliknete na taj add sa strane. Svom profilu pridružujete, znači ne morate samo znanstvene radove, to mogu biti i posteri, patenti, predavanja. Čak sam viđala da su neki znanstvenici pridodali i YouTube linkove sa svojih TEDx predavanja i slične stvari. Kada kliknete na Add Manually, tada ćete ručno dodati rad. To možemo vidjeti na idućem slajdu, kako to izgleda. Da, vidite da upisujete kategoriju rada, to je vrstu rada, u kojem se radi časopisu, naslov časopisa i tako dalje. A ako preuzimate radove, onda ćete kliknuti na Link Works i tu ćete dobiti jedan popis odakle sve možete preuzeti svoje radove. Ovdje ćemo za primjer staviti, to je stavili smo Scopus i kako se to radi sa Scopusom. Idući slajd. Okay. Znači kliknete na Search and Link i izaberete Scopus. Tada će vam ORCID dati opciju da autorizirate Scopus, da kad god se pojavi neki rad, novi rad u Scopusu, da ga on automatizmom doda na vaš ORCID profil i tada se fokus prebaci na Scopus bazu podataka, gdje se prvo pokažu imena svih autora s kojima imate neko slovno preklapanje. Pa idući korak će izlistati sva imena koja su vezana uz vaš profil. Nakon toga imate pregled svih publikacija koje su vezane uz vaš Scopus profil. Možete izbrisati publikaciju koja nije vaša ili dodati publikaciju koja je u Scopusu, a nije pridružena vašem profilu. To vidite dolje, Search for Missing Documents, to kliknete. I ako kliknete Next, da, kada kliknete, to sam zaboravila reći na prethodnom slajdu, Search for Missing Documents, unesete naslov i bit će obavljeno to pretraživanje u Scopusu. Ako kliknete znači Next, imate pregled svih radova, to su kod ovog autora trenutno ova 3 rada. I opet Next, morate 2 puta upisati svoju email adresu i na email će vam doći onda potvrda, poruka da je netko izlistao vaše radove, dodijelio ih i tada je proces završen. Znači ovako se zapravo vezao vaš Scopus profil na ORCID profil i izborom Send Publication List i povratkom na profil, što je na idućem slajdu. I povratkom na profil vidite da su svi ti radovi pridruženi vašem profilu sa vrlo kvalitetnim metapodacima i sa uspostavljenim linkovima i na kraju svakog zapisa ovdje dolje vidite source, znači informacija odakle je podatak o radu preuzet. Još smo stavile jedan primjer dodavanja radova na hrčak. Prvo, autori dobivaju mail od hrčka koji ih vodi kroz taj postupak povezivanja rada u hrčku s njihovim ORCID profilom i autor se prijavljuje na svoj ORCID profil i ORCID registar automatski hrčku dostavlja autorov ORCID identifikator. Autoru su tijekom postupka nudi opcija unosa email adrese i koautora za one koautore čije email adrese uredništvo nije unijelo tijekom pohrane rada na hrčak. A ono što se mijenja za uredništva časopisa s uvođenjem ORCID-a, uredništva ne prikupljaju i ne unose ORCID identifikatore autora u hrčak, ali moraju unijeti važeću email adresu barem jednog autora, bilo bi najbolje da unesu sve autore, to je poželjno. Ono što je važno je da u polje mail autora ne unosi se email adresa uredništva. Znači unesene email adrese hrčak koristi kako bi kontaktirao
automatski kako bi kontaktirao autore i zamolio ih za dostavu ORCID identifikatora, a uredništva trebaju autorima preporučiti posjedovanje ORCID identifikatora i preporučiti unos identifikatora u hrčak nakon objave rada. Na idućem slajdu vidimo kako izgleda jedan uređeni ORCID profil. Već sam spomenula da nije sve obavezno, tako da s lijeve strane vidimo što je sve ovaj znanstvenik unio. Znači nije unio sve. Ovdje vidimo njegovo obrazovanje, ali najvažnije stvari vidimo. Znači obrazovanje, zaposlenje, na idućem slajdu su i njegovi radovi, popis svih radova. I na idućem slajdu možemo vidjeti ORCID je povezan sa različitim bazama podataka i platformama. Ovdje vidimo kako izgleda u Web of Science-u, dolje na Other Identifiers vidimo ORCID broj znanstvenika. Isto to možemo vidjeti i na Scopusu, na idućem slajdu, i na hrčku. Ukoliko u otvorenom pristupu nađete nekakav rad, znači online znanstveni rad, isto vidite ovdje gore ORCID, ima taj mali prepoznatljivi badge koji je prisutan u različitim elektroničkim izvorima i znači izgleda tako i ako kliknete na njega dolazi se automatski do profila znanstvenika na ORCID stranici. I još sam samo jedan primjer našle kako to izgleda jedan ORCID profil jednog časopisa. Ovo je Science Nature i to je njihov uređeni profil. Ja sam se stvarno trudila da pronađem ORCID profil jednog hrvatskog časopisa, no međutim nisam uspjela naći nakon nekih 30-ak pokušaja. Tako da ako netko ovdje je iz uredništva časopisa koji ima ORCID, može nam se javiti u komentarima u chatu, pa bih rado imala jedan hrvatski časopis za primjer nekad buduće. I možeš mi idući slajd. Znači, ORCID za zaključak i ključan nalaz za istraživače, omogućuje jasnu i točnu identifikaciju kroz cijelu znanstvenu karijeru, potiče transparentnost, olakšava suradnju, povećava vidljivost znanstvenog rada i svatko ko sudjeluje u istraživačkom procesu bi trebao razmotriti registraciju ORCID identifikatora i iskoristiti te prednosti globalne znanstvene identifikacije i svakako za više informacija, to je za sve informacije, posjetite njihovu službenu stranicu orcid.org. I to je to. Hvala vam. Nadam se da smo u vremenu. Pa nismo odužile. Jeste, u vremenu ste. Imamo sada još 10 minuta za pitanja i za raspravu. Koliko ja vidim u chatu smo imali raspravu o ROR-u, pa onda tako i molim isto sudionike ako nisu postavili pitanja u chat da se uključe. Vidim Iva Grabarić-Andonovski nam se već javila za riječ. Evo Iva, može. Hvala lijepa. Ja sam samo htjela se zapravo nadovezati i hvala kolegicama na vrlo zanimljivim prezentacijama i napomenama i za istraživače i za uredništva časopisa, ali isto tako i za organizacije. Ja sam samo htjela dopuniti ove podatke sa podacima koje mi je tim Hrčka poslao jučer na mail. Dakle, trenutno imamo 410 aktivnih časopisa u Hrčku, od toga samo 245 ima registriran DOI dakle iz onih podataka dostupnih na Hrčku. Od ukupno 293.593 priloga na Hrčku, samo 55.440 ima DOI. Što se tiče ORCID-a, postoji dakle na Hrčku 575.713 zapisa o autorima, a od toga 82.022 ima ORCID. Dakle, htjela sam napomenuti koliko je zapravo iz svega ovo što su kolegice navele, bitno da se što više potiče i autore, da povezuju dakle, na poziv iz Hrčka svoje ORCID profile sa radovima koji su objavljeni, ali isto tako i časopisim da urgiram dakle, da ako već niste do sada, da svakako
razmotrite da registrirate DOI, bilo samostalno, bilo putem DOI ureda. Evo, sam to htjela dopuniti, eto da vidite i sami koliko je zapravo nesrazmjer od ukupnog broja i onog broja koji ima neki identifikator, a kao što ste vidjeli iz raznih primjera, vrlo je važno da se dakle, pojedini rada i autor može identificirati. Što sam pisala u chatu, recimo ORCID identifikatori, nedavno smo prijavljivali Horizon projekt, to je prva stvar koju vas pitaju. Da. Znači, ažurirajte svoje profile, ne budite ljeni kao ja sam to morala preko noći maltene raditi, ali da, treba držati te informacije up to date. Eto. I hvala vam još jednom svima. Može, Lijepi imam Hvala vama. Što se tiče pitanja, vidim da je pitanje što se tiče ROR registra i neodobravanja dodjele identifikatora dijelovima sveučilišta, primjerice sveučilišta u Zagrebu. Kolegica je rekla da je nedavno zahtjev Filozofskog fakulteta odbijen. Da, tu je, nažalost, sličan problem kao i kod recimo međunarodnih baza podataka i vjerojatno ćete znati što se tiče afilijacija, recimo na Organizations u Web of Science-u i u Scopusu, tu integrirana sveučilišta nemaju problema, ali sveučilišta koje imaju sastavnice kao autonomne jedinice onda imaju problema, jel, kod navođenja afilijacija. I ista je stvar i sa tim ROR registrom. Jednostavno učestalije je da su integrirana sveučilišta i da ih se tako gleda kao cjelinu i onda im se dodjeljuje jedan identifikator. Ne znam da li bi možda treba poslati upit, možda bi nešto promijenilo kada bi sam rektorat recimo sa sveučilišta kad bi došlo da se za sve sastavnice napravi ROR, da li bi možda to onda, da li bi to možda lakše prošlo, evo, to mi nekako padne na pamet, ništa drugo zapravo konkretno. Jer onda sveučilište recimo ima problema sa objedinjenjem podataka, evo što se tiče baza, jel, ako pojedine sastavnice dobiju svoje identifikatore, onda je teško objediniti ako nisu povezani međusobno. To znam iz iskustva za VOS i Scopus da je to bio konkretan problem, a sad kod ROR-a nisam sigurna. Možda jednostavno nisu do sad naišli na takav slučaj. Pa evo. A što se tiče ovog pitanja od Ive, tko bi trebao inicirati uporabu ROR-a na nacionalnoj razini, sad da, postoje više ustanova koje bi moglo. Bilo bi dobro da je u nacionalnoj strategiji, recimo ovoj za otvorenu znanost, da se već spominje korist od uporabe identifikatora, možda čak i neki konkretni identifikatori, jer nije to neka tajna koji su to međunarodno priznati identifikatori i oni se i koriste u ovim PID strategijama što sam navela pojedinih zemalja. Navodi se i DOR, i ORCID, i ROR, recimo nije problem navesti ih unutar nacionalnih strategija, to bi isto bilo jedan od koraka, pa ustanove koje bi za to bile zadužene. Da li sama sveučilišta, odnosno druge znanstvene ustanove ili nacionalne ustanove, ministarstvo ili primjerice mi kao nacionalna knjižnica ili već ili srce ili već ko bi imao tu ulogu. Ne znam, ima li još pitanja? Jesam preskočila nešto? Ne, ja za sada ne vidim ništa. Da, Imaš prezentacija će biti dostupna. i snimka webinara isto na mrežnim stranicama Znaka. Aha, šalje li NSK preporuke institucijama da koriste ROR? Pa službeno ne, ali znanstvenicima da. Ne za ROR, doduše za ORCID i za Research ID i za Scopus ID mi ih ne možemo ih naravno obvezivati. Recimo, kolegica i ja smo zadužene za bibliometrijske usluge, to nisam rekla na početku, ali ima tu na prezentaciji link na naš sustav, na naš portal i nama je jako značajno da autori imaju svoje identifikatore, na taj način se i nama posao skraćuje i olakšava, ali i samim znanstvenicima je onda ubrzan taj proces traženja potvrde ako redovno ažuriraju profile, odnosno ako redovno ažuriraju primjerice ORCID. Svi su nam radovi dostupni i lakše onda ih možemo i pretražiti unutar baza i Web of Science i Scopusa, to je zaista onda
jednostavan posao za razliku od klasičnih popisa radova, odnosno bibliografija u koje dobijemo ili iz Crorisa ili u PDF-u, pa moramo same kopati i klikati. Ovo je zaista nam olakšava posao. Tako da mi preporučujemo, dajemo smjernice kako se registrirati, kako ih koristiti, ali službeno ne. Aha, prezentacija će biti svakako dostupna Je. što se nas tiče. Da. I prezentacija i snimka webinara isto. Može, imamo li još kakva pitanja iz publike? U chatu ih nemamo. Koga želi što se može uključiti i postaviti direktno pitanje našim predavačicama. Što se tiče još, ja bih naglasila što se tiče samog DOI identifikatora i Hrvatskog ureda za DOI, na njihovom portalu možete naći sve informacije. Ja sam zaista mislila da se možda radi o većem broju časopisa koji već koriste DOI identifikator, jer je prednost, zaista ne može se nabrojati koje su sve prednosti. Nema ni jednog razloga zašto se DOI ne bi koristio, zaista benefita je mnogo. Na portalu Hrvatskog ureda za DOI možete naći podatke i kako se registrirati i kako koristiti DOI, ali imate dostupan i webinar o identifikatorima na CSSU, koji je portal namijenjen za knjižničare, ali doduše ovaj webinar je i za uredništva časopisa. I mislim da na YouTube-u NSK isto također ima nešto o identifikatorima i o DOI identifikatoru, pa evo, ako vam treba još informacija što se baš toga identifikatora tiče, koji je baš u nadležnosti NSK. Može, imamo jedan komentar kolegice Katarine Botić, da je problem plaćanja DOI-a, da ministarstvo pokriva samo jedan dio. Da, to je taj osnovni, da. Da, sve ostale zapravo dodatne usluge koje nudi Crossref onda plaća sam izdavač. Ali evo, bar dio troškova ne ide na teret izdavača. Sad nisam sigurna, evo to nisam pitala kod kolegica koje su u DOI uredu, kakva je praksa u ostalim zemljama. Ne znam da li smo mi pozitivni primjer što je bar dio troškova pokriven, ili ima i drugih zemalja koji isto ovako potpomažu znanstveno izdavaštvo, ali evo, za sad je tako, da. Samo Znači, znanstvene radove, tako, ostale ne. Dobro. Ima kakvih planova da se to proširi, da pokrivenost DOI-em? Iskreno ja ne znam konkretno, da. Ali mogu provjeriti. Može. Odlično. Da, mogu javiti Ivi da što se tiče udruge Znak, da ona može evo tu informaciju znati. Iva ima ruku digla. Htjela sam samo reći da, eto, s obzirom da sam i u savjetu Hrčka, pa smo i pokrenuli inicijativu za razgovore sa HRDOI uredom o mogućnosti proširenja toga. Trenutno radimo na mapiranju potreba, da tako kažemo, a onda ćemo vidjeti da li ćemo uspjeti nekakvim zajedničkim možda rješenjem, i u suradnji sa naravno ministarstvom koje to financira, pronaći način da se i ostalim vrstama radova dodjeljuje DOI, pa da nismo ograničeni samo na znanstvene, odnosno stručne članke, zato što zapravo dosta časopisa ima praksu objavljivanja ostalih vrsta radova i uz naravno i uvodnike i osvrte, eseje i slično što trenutno ne mogu dodijeliti ako imaju sporazum sa HRDOI uredom. Ali nadamo se da ćemo s vremenom i to uspjeti malo pokrenuti. Pa ako imate kakve preporuke vezane uz to ili uz neke buduće webinare koje bi kolegice isto tako mogle pripremiti, molimo da se javite na znak.hr. Zahvaljujem. Još jednom, evo, vrlo korisnom webinaru i vrlo korisnim informacijama. Hvala vam svima na sudjelovanju i na predavanju.
i na ovom našem webinaru. Znači, prezentacije će biti dostupne na mrežnim stranicama kao i sama snimka webinara. Hvala vam puno svima i lijepi pozdrav. Pozdrav! Pozdrav!